klub za stara i odrasla lica koji pripada gerontološkom centru u Zrenjaninu broji preko 300 članova i pruža im mogućnost učestvovanja u različitim zabavnim i edukativnim aktivnostima. Članovi kluba uporno stvaralački rade i žele da pokažu drugima i sebi da starost nije prepreka da se živi punim životom, da je stvaranje radost i da je zadovoljstvo što se talenat i iskustvo mogu pokazati i preneti drugima. Upravo na inicijativu članova kluba i uz pomoć sredstava koje je obezbedila pokrajina, omogućena je realizacija predstave Banatska priča Šorom sredom, istakla je direktorka gerontološkog centra Zorica Vučković. Dobili smo sredstva od pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju početkom godine, jel da tada se taj sekretarijat tako zvao. Dobili smo sredstva da se ova predstava realizuje tako što su članovi kluba došli na ideju da ovu predstavu pripreme. Za ovu predstavu bilo je potrebno kupiti određen broj autentičnih kostima, što smo putem ovog projekta uspeli da obezbedimo. I druga strana ove priče je bio entuzijazam naših članova, starih lica grada Zrenjanina koji su u klubu izuzetno aktivni, izuzetno kreativni i današnja predstava je eto rezultat te dve stvari, novčane podrške pokrajinskog sekretarijata i njihovog fantastičnog entuzijazma koji ćete imati prilike danas na ovoj predstavi da vidite. Na predstavi posvećenoj Banatu učestvovalo je 40 članova kluba za stare i odrasle lica iz različitih sekcija koje se organizuju u okviru kluba. Nešto više o učesnicima i budućim planovima kluba rekla je Danica Đorđević, socijalni radnik kluba za stara i odrasla lica. Tu će učestvovati članovi koji će govoriti svoju poeziju. Pošto imamo dramsku sekciju, uključit će se i članovi dramske sekcije, vokalni solisti, muzičke grupe, naš orkestar, folklorna sekcija. Što se nekih budućih programa tiče, planiramo da u 18. oktobra u Kulturnom centru izvedemo program za članove, ulašće svakako biti, za građanstvo, ulašće biti slobodan. To je tradicionalni program kojim svake godine, znači u oktobru mesecu, u okviru meseca starijih lica, eto, pripremamo za građanstvo da se prosto prikaže šta se novo uradilo, šta se pripremilo u prethodnom periodu. Publika je uživala u bogatom kulturno-umetničkom sadržaju, poeziji, prozi i karakterističnim folklornim programom za područje Banata. Posvećenost na predstavi bila je van očekivanja, te se očekuju nova izvođenja predstave u budućem periodu.